Dobroveče, počinju vesti. Nedavno su počeli radovi na proširenju kolovoza na deonici između Nove Pazove i Vojke, tačnije od nadvožnjaka u Novoj Pazovi sve do ulaska u Vojku. Ovim projektom je također obuhvaćena i cijela ulica Nikole Pašića u Vojki. Saobraćaj se na tom delu puta odvija jednosmerno na izmeničnim propuštanjem vozila, dok se radovi obavljaju u toku svetlog dela dana. Izvođač radova je AD Srem Put Ruma, a predviđeno je da traju do početka aprila. Srbija se neće saglasiti niti ćutati po pitanju ulaska Prištine u Ujedinjene nacije, niti će priznati samoproglašenu nezavisnost Kosova, poručio je predsjednik Aleksandar Vučić. Govoreći o ekonomskoj situaciji u zemlji, najavio je da će u junu uslediti novo dvocifreno povećanje penzija. Aleksandar Vučić je izjavio povodom dijaloga o Kosovu i Metohiji u Briselu da građani moraju da znaju da mu ne pada na pamet da potpisuje kapitulaciju i da ne postoji ni koliko bolje od njega zna šta je evropski plan. Premijerka Ana Brnabić izjavila je danas da je jug Srbije ušao u finale za još jednu važnu i veliku investiciju u našoj zemlji, novi RND centar za istraživanja i razvoj. Na godišnjoj konferenciji o ekonomskim reformama i obeležavanju 15-godišnjice izdavanja Naledove publikacije Siva knjiga sa 100 preporuka za vladu, Brnabićeva je rekla da je ulazak juga Srbije u finale za novu investiciju lepa vest koju je dobila pre dolaska na konferenciju Naleda. Šef delegacije Evropske komisije u Srbiji, Emanuele Žiofre, čestitao je danas Nacionalnoj alijansi za lokalni ekonomski razvoj, jer doprinosi ekonomskim i društvenom razvoju Srbije, naglasivši i njen značaj u izgradnji institucija. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Rumi zaplenili su 465 kg duvana i u saradnji sa poreskom policijom podneće krivičnu prijavu nadležnom tužilaštvu protiv 29-godišnjeg muškarca osumnjičenog da je izvršio krivično delo nedozvoljen promet akciznih proizvoda. Prilikom pretresa domaćinstva u okolini grada gde boravi neprijavljen, policija je u pomoćnoj prostoriji pronašla 415 kg rezanog duvana i 50 kg duvana u listu upakovanih u najlonske džakove. Danas je održano opštinsko takmičenje Pažljivkova smotra koju je Agencija za bezbednost saobraćaja Srbije organizovala uz pomoć Saveta za bezbednost saobraćaja opštine Stara Pazova. Takmičenje je održano u osnovnoj školi Rasko Nemanjić Sveti Sava u Novoj Pazovi, gde su se takmičili svi predškolci i učenici prvog i drugog razreda osnovnih škola naše opštine. Takmičilo se oko 100 takmičara, a za sve učesnike obezbeđene su medalje, majice, dok su pobednici dobili bicikl. Cilj ovog projekta je da se podigne svest o bezbednosti saobraćaja, a posebno dece, kao najmlađih učesnika u saobraćaju. Osnovna škola Vera Miščević u Belegišu je već tradicionalno ugostila 61 osnovca sa teritorije Staropazovačke opštine na opštinskom takmičenju iz predmeta tehnika i tehnologija nekadašnjeg tehničkog i informatičkog obrazovanja. Cilj ovog takmičenja jeste da učenici prikažu svoje stvaralačke i inovativne sposobnosti, ali i da shvate značaj sticanja funkcionalnih znanja koja su vezana za ono što definiše uspeh u 21. veku, a to je tehničko-tehnološka svest. Naredni korak za učenike koji najbolje odrade test u ovom krugu takmičenja jeste okružno takmičenje, koje će se održati 2. aprila također u Belegiškoj školi, na kojem će učestvovati sve škole iz Srema. Kako saznajemo u elektrodistribuciji u ponedeljak 13. marta zbog elektromontažnih radova od 9 do 12.30 časova, struje neće imati potrošači u Vojki u sledećim ulicama: Karađorđeva od brojeva 16-19 do brojeva 25-30, kao i ulica Stevana Popova od početka do brojeva 8-15. Takođe u Vojki, ali od 12 do 12.30 časova, bez struje ostaju potrošači u Karađorđevoj, ulici Stevana Popova, ulici Sestara Grujić, Baštovanskoj, Majur, Nikole Filipina i ulici Nova. Informacije iz sporta započinjemo fudbalom.
predstojećeg vikenda igra se 17. kolo fudbalskih liga, a u okviru Srpske lige Grupa Vojvodina Jedinstvo i Stare Pazove dočekuje ekipu Beča 1918. Omladinac igra na svom terenu protiv Hajduka 1912 iz Kule, dok Podunavac putuje u Odžake gde igra utakmicu sa Tekstilcem. U 17. kolu Vojvođanske lige Grupa Jug Radnički iz Nove Pazove dočekuje Hajduk iz Divoša, a Dunav Slogu iz Erdevika. U 17. kolu Sremske lige Sremac iz Vojke će odigrati utakmicu sa ekipom Hajduka u Višnjićevu, a Jadran sa Fruškogorcem u Manđelosu. Utakmice se igraju od 14.30 i 15 časova. Nakon što su sebi poprilično otežali položaj u borbi za opstanak u Košarkaškoj ligi Srbije, jer su prethodnog vikenda izgubili upravo od jednog od direktnih konkurenata Zdravlja iz Leskovca, košarkaši Dunava i Starih Banovaca igraće još jednu tešku i važnu utakmicu. U okviru 25. kola Admiral Bet Košarkaške lige Srbije, Dunav putuje u Čačak gde će snagu odmeriti sa istoimenom ekipom. Meč se igra u subotu 11. marta od 16 časova. Nakon kratke pauze u Arkus ligi, rukometašice Mladosti nastavljaju svoje učešće na ovom prestižnom takmičenju. One će u okviru 17. kola odigrati meč u Jagodini protiv prvoplasirane ekipe na tabeli, koja je u dosadašnjem delu takmičenja doživjela samo jedan poraz. Meč je zakazan za subotu 11. mart. Prelazimo na odbojku. Drugoplasirana ekipa na tabeli Banka Poštanska štedionica Superlige Srbije, ekipa odbojkašica Jedinstva, u okviru 20. kola snagu će odmeriti u komšiluku sa timom Inđije. Utakmica se igra u subotu od 19 časova. Odbojkašica Omladinca će naredni dan, dakle u nedelju 12. marta, otputovati u Novi Sad gde ih očekuje istoimena ekipa. Odbojkaši Jedinstva i Stare Pazove će u okviru 20. kola Banka Poštanska štedionica Superlige Srbije na svom terenu dočekati Crvenu zvezdu iz Beograda. Meč je zakazan za prvi dan vikenda od 19 časova. Na evropskom prvenstvu vazdušnim oružjem u Talinu u Estoniji, koje se održava ove nedelje, ženska i muška juniorska reprezentacija Srbije su se okitile bronzanim odličjem. U ženskoj konkurenciji za Srbiju su se takmičile Aleksandra Havran, Emilija Ponjavić i Ljiljana Cvetković. Bile su među najboljima u prvoj fazi kvalifikacija, zauzevši drugo mesto. Ipak u drugom delu takmičenja su bile nešto slabije i završile na četvrtom mestu. Kao četvrtoplasirane su dobile šansu da se bore za jednu od dve bronze protiv rivala petoplasirane Ukrajine. Duel za bronzu je bio vrlo izjednačena trka, ali su devojke ipak bile bolje od Ukrajinki i triumfovale su za konačan rezultat 17-13 i bronzanu medalju. Prvog dana vikenda jače na oblačenje i zahlađenje sa kišom prvo će zahvatiti severne krajeve, a do kraja dana će se proširiti i na ostale krajeve. Najniža temperatura od 6 do 9 stepeni, a najviša od 12 do 16 posle podne u padu. Toliko u vestima. Hvala vam na pažnji i prijatan vikend!